Mijatović. Pored njega je stalno Radmanović. Sada je to bio i Petoviću. Miković, Mijatović. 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 Sada je pored njega Bandović. Mijatović. 13 golova. Bora Kostić i Dragan Džaj su postigli po 9. Mijatović. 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 Dribling Mijatovića, odličan potez. To kažu stručnjaci, to je mašta, neobičnost. Bekstvo i šambo. Jedan puta. Vorkapić, zatim Mijatović. Dribling i udarac. Kažem da je ovo najmanje za žuti karton. Sada prilika za Partizan i gol. Mijatović. Divna akcija Kračmanevića i gol Mijatovića. I sve bitno, a to ima Mijatović. Evo vidimo. Bio je brži od 2-3. Mijatović. Prevario je Radmanovića. Prilika za centaršut. I prva intervencija.